Dobar dan, poštovani gledaoci. Počinju vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Katarina Radović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru uhapsili su sinoć SP iz Raške zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u mestu Batnik na putu Novi Pazar Raška u sanitetskom vozilu Doma zdravlja u Raški kojim je upravljao SP pronašla tri kese sa oko 3,4 kg sasušene biljne materije za koju se sumnja da je marihuana. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Direktor Doma zdravlja Raška Milisav Galjak rekao je za radio televiziju Novi Pazar da nije mogao da pretpostavi za šta je zaposlen u ovoj ustanovi spreman i da je neprijatno iznenađen. Ni u jednom slučaju nisam mogao da pomislim da tako nešto može da se desi, a posebno što sam ja u ovom domu zdravlja preko 40 godina i ovo je prvi slučaj da se tako nešto desilo. Za vest sam saznao sinoć kasno po pozivu novinarke iz Novog Pazara. Iza toga imao sam još poziva i kažem vam, evo, do jutros ne mogu da shvatim takvo ponašanje i to, mada kažem, dešava se prvi put, ali se desilo. Naš vozač, Petrov Slobodan, koji je sinoć oko 18 časova se vratio sa puta iz Beograda gdje je imao nalog da doveze pacijenta, po rečima šefa voznog parka Dejana Andrijanića, sanitetsko vozilo bilo je parkirano ispred doma zdravlja u periodu negde recimo od 18.30 do 19 časova je bilo ispred doma zdravlja. U 19.09 on je pozvao imenovanog vozača da mu saopšti da danas 14.09. ima nalog da vozi pacijenta za Beograd i on mu se javio na taj poziv. U 20.52 šef voznog parka ga je pozvao da mu saopšti da bi neko iz porodice pacijenta koga treba da preuzme imao želju da pođe sa njim za Beograd i tada mu se nije javio. To je ono što ja do sada znam u ovom slučaju. Radove na izgradnji vrtića Naše dete kod autobuske stanice teku planiranom dinamikom. Ovaj projekat vredan 210 miliona dinara koji je dobio grad Novi Pazar od strane Ministarstva prosvete, a kroz zajam Svetske banke, važan je za čitavu zajednicu. Kako je planirano, vrtić će biti pušten u rad u maju sljedeće godine kada će biti raspisan konkurs za upis dece koja će već u septembru ući u najmoderniju predškolsku ustanovu u regionu. Mi smo zaista presrećeni što radovi teku bez problema i što radnicima vreme ide na ruku, što je dodatni faktor za nesmetanu gradnju, rekla je za radio televiziju Novi Pazar direktorka predškolske ustanove Mladost Sabina Hoćanin. Ovo je još jedan dokaz kako grad ima razumevanja za nas najmlađe, da kažem, odnosno za predškolsku ustanovu. Mi smo ovaj projekat dobili, odnosno grad je dobio, na osnovu Ministarstva prosvete od zajma Svetske banke, tako da se realizuje i u ovom objektu će da bude 270 dece. Ovaj vrtić prema urađenom projektu zasigurno će biti jedan od najmodernijih u regionu. Jeste najmoderniji, najsavremeniji iz razloga što je znači plan rađen na osnovu normativa koji je iz 2021. godine. A na primjer naši stari objekti su rađeni, imamo objekat iz 74. to je objekat Mladost, imamo objekat iz 81. Dečija Radost. Znači pa tek imamo objekat 2013. pa 16. To su bili drugačiji normativi, odnosno propisi za boravak dece u vrtiću. Sad je to sasvim drugačije, savremenije. Savremenija sama gradnja, radne sobe, prostori gde deca će da borave, skroz će da bude to savremeno, drugačije, bolje. Mi se snalazimo i u našim starim objektima. Znači, to nama nije nikakav apsolutno problem. I sami znate da smo stvarno opterećeni, ali izlazimo u susret i na prvom su na mestu deca i briga o deci da oni uspešno tu borave i nadamo se to da ovim
projektom, odnosno sa izgradnjom ovog objekta, da će u buduće i grad i ministarstvo, vlada imati razumevanja za potrebe za još gradnje, još vrtića. Prostor ispred zgrade vrtića je veliki, tako da je, kako najavljuje direktorka ove obrazovne ustanove Sabina Hoćanin, planirana izgradnja igrališta koja će imati različite sadržaje za decu uzrasta koja borave u vrtiću. A planirano je i da se jedan deo prostora ustupi za izgradnju igrališta koje će moći da koriste i druga deca. Vi znate da u Dečijoj radosti imamo jedan deo gde mogu slobodno deca iz komšiluka, iz okoline da borave, da koriste te sprave i sve. Tako da smo i ovde nešto planirali. Ili vi vidite ekspanzija ovih zgrada oko našeg vrtića, bit će velike potrebe za što više prostora za decu, za igranje i za boravak dece, tako da smo slobodni i da ustupimo taj jedan deo da bi deca koristila. Otvaranjem ovog vrtića otvaraju se i nova radna mesta. Mi zapošljavamo na osnovu broja grupa. Samim tim da ćemo ovdje da dobijemo objekat koji će da ima 14 radnih soba koje će da se koriste, moguće i u drugoj smeni, pošto imamo pripremno preškolski program, to samim tim to je naznaka i za nova zapošljenja. Što vaspitača, što tehničkog osoblja, što medicinskih sestara, znači apsolutno sav kadar koji je potreban preškolskoj ustanovi sigurno će biti povećan na osnovu broja grupa kad se vrtić otvori. Podsjetimo, radovi na izgradnji vrtića počeli su ove godine u maju i planirano je da budu završeni do maja 2024. Već u septembru u nove prostorije, moderne i savremene, boraviće novoupisanih 270 mališana, a vratiće se i ona deca koja su u ovom periodu gradnje boravila u drugim vrtićima. U petak 15. septembra u 19.30 u Galeriji multimedijalnog centra biće otvorena izložba crteža, skulpture i slika, transformacije i pogledi tri likovne umetnice iz Raške, Jane Nikić, Julije Dubovac i Sandre Ninić. Svaka od umetnica stvara različitim likovnim tehnikama i razvija sebi svojstven umetnički izraz, tako da one međusobno nemaju zajedničke niti slične estetske pozicije ili tematske preokupacije. Ipak, sagledavajući ih zajedno, ove mlade umetnice svaka u okviru lične poetike autentično ispoljavaju kreaciju i viralnost u okviru sadašnjeg umetničkog trenutka. A prema saznanjima Mozart Sporta, Adem Ljajić potpisat će ugovor sa fudbalskim klubom Novi Pazar. U sportskom sektoru Plavih kažu da su pregovori uspješno završeni tokom protekle noći i da će fudbaler koji je svojevremeno kao 14-godišnjak iz lokalne Jošanice prešao među beogradske crno-bele prvi put zaigrati za Novi Pazar. Biće to najveći dan u istoriji našeg kluba. Dugo je tinjala nada da će Adem da nam se pridruži, a to će konačno i da se dogodi. Posao će biti gotov u četvrtak uveče u Pazaru. Čekamo najlepšu fudbalsku noć. Navode u trenutno 11. klubu Mozart Bet Superlige. Jedini uslov Adema Ljajića bio je da za Novi Pazar igra bez ikakve novčane nadoknade, otkrivaju Pazarci. A u Novom Pazaru danas umereno oblačno i prijatno vreme, maksimalna temperatura 27 stepeni. Narednih dana takođe toplo. Pratili ste vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Novi Pazar. Prijetan dan!